Hvaljen Isuse Marije. Sve vas srdačno pozdravljam, draga braćo i sestre, dragi župljani, poštovani hodočasnici i svi vi slušatelji radio postaje Mir Međugorje. Bog nam je na više načina i više puta pokazao da nismo sami, da je On s nama koliko god nama teško bilo. Iako smo mi njega iznevjerili i ostavili više puta, On ostaje vjeran i čeka nas da se vratimo njemu. Da bi nam pokazao koliko nas ljubi, Bog je poslao svoga Sina, vječnu riječ koja se utjelovila i postala nama slična. Bog je postao čovjekom da bi čovjeka vratio k Bogu. Riječ je u krilu Djevice Marije postala tijelo i progovorila nam na najjasniji i najjednostavniji način, ljubeći do kraja. Razmatrajući tajanstva Kristova života, utecimo se zagovoru naše nebeske majke Marije da poput nje prihvatimo Božju riječ, Božju volju i Božji naum spasenja. Posebno molimo za obitelji čija su djeca tragično preminula. Udijelio im Gospodin obilje svoga mira i utješio ih svojom ljubavlju. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega, od onu će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Molimo radosna otajstva Gospine Krunice. U prvom radosnom otajstvu razmišljat ćemo kako je anđeo Gabriel navijestio Djevici Mariji da će začeti Isusa po Duhu Svetom. Mario, u poniznosti i vjeri prihvaćaš volju Božju i postaješ majkom Božjom. Pomozi nam da se i u našem životu utjelovi i oživotvori njegova riječ, radosna vijest i vijest spasenja. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vas, da i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Radosnom tajstvu razmišljamo kako je blažena Djevica Marija pohodila svetu Elizabetu. Majko Mario, u radosti susreta s Elizabetom, kličeš Bogu koji gleda na neznatne. Pomozi nam, Majko, shvatiti kako je put predanja i jednostavnosti pravi put nasljedovanja Tvoga Sina. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekov. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Eleison, eleison, u jasle mora da se skriva, bojte pastiri, tamo se njemu poklon. U trećem radosnom tajstvu razmišljamo kako je blažena Djevica Marija rodila Isusa u Betlehemu. Gospodine, ti si se rodio u ljudskoj obitelji i tako je blagoslovio i posvetio. Daj da kršćanske obitelji doista budu mjesta međusobne ljubavi i poštovanja u zahvalnosti tebi i u suradnji s tvojom milošću. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. U četvrtom radosnom tajstvu razmišljamo kako su blažena Djevica Marija i Sveti Josip prikazali Isusa u hramu. Gospodine, molimo te za sve koji su se tebi posvetili po redovničkim zavjetima. Daj da svijetu mogu svjedočiti ljepotu i radosti života predanog tebi. Majko Mario, pomozi sve osobe koje su na tom putu ili koji odlučuju o tome pozivu, da jednostavnosti srca svaki dan sve dublje proniču u otajstvo Boga koji se daruje ljudima. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazdaj vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Se vrijeme godišta, mir se svijetu navješta, to rođenje djetića od djevice Marije, to rođenje U petom radosnom tajstvu razmišljamo kako su blažena Djevica Marija i Sveti Josip pronašli Isusa u Jeruzalemskom hramu među naučiteljima. Molimo te, Gospodine, za sve mlade kršćane, za sve mlade obitelji, da znaju otkriti ljepotu i dubinu svoje vjere i zavoljeti tebe kroz tvoju crkvu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naš, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Djeva Sina porodi, djavlu silu svu slomi, a kršćane oslobodi. Sveta Djeva Marija, a kršćane oslobodi. Sveta Djeva Marija. Nastavljamo moleći žalosna otajstva Gospine Krunice. U prvom žalosnom otajstvu razmišljamo kako se Isus moli i znoji krvavim znojem u maslinskom vrtu. Gospodine Isuse, promatrajući te u agoniji i tami Getsemanija, molimo te da noći naše duše u predanju tebi mogu biti rasvjetljene tvojom božanskom utjehom. Nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi. Pomozi, Gospodine, svim kršćanima koji lutaju u strahu i očaju. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše,
osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Anđeli mu služaju, novu pjesmu pjevaju, od njeg milost prošaju. U drugom žalosnom tajstvu razmišljamo kako je Isus vezan za stup i bičevan u Pilatovu dvoru. Gospodine, i danas se Tvoje tajstveno tijelo, crkva, bolno vrijeđa razdorima i nedostatkom kršćanske ljubavi. Daruj nam snage, molimo te, Gospodine, da svjedočimo Tebe i dijelima i životom. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. U ponoć se Bog rodi, nebo zemlju prosvjetli, kako pone svjetlo bi. Svetom Djevom Marijom.
U trećem žalosnom tajstvu razmišljamo kako je Isus okrunjen trnovom krunom. Tebi je, Gospodine Bože, Kralju vjekova, stavljena kruna poniženja radi našega spasenja. Budi svojom pomoći i milosti u sve koji trpe zbog pripadnosti tebi i vjernosti tvojoj crkvi. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Silenciju.
kuleteći, i ti svijete čitavi, spasitelja pozdravi, pozdravi. I ti svijete čitavi, spasitelja pozdravi, pozdravi. U četvrtom žalosnom tajstvu razmišljamo kako Isus nosi svoj križ na Kalvariju. Gospodine, molimo te za sve koji nose križ bolesti, starosti i osamljenosti. Pomozi im da u molitvi s tobom mogu pronaći istinski smisao i radost koju ovaj svijet ne poznaje. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Mjeteš se nam se rodilo, ujasle se položilo, Isuse mileni Bože moj, srce ti dajem da sam tvoj, Isuse mileni Bože moj, srce ti dajem.
petom žalosnom tajstvu razmišljamo kako je Isus raspet umro na križu. Bože naš, molimo te za sve naše drage pokojne koji pred nama otiđoše u susret tebi. Oprosti im ljudske slabosti i milostivo pokaži svjetlo svoga lica. Ti si radi našega spasenja podnio muku i umro na križu. Pridruži ih slavi svoga uskrsnuća. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Sveta Marijo, Sveta Bogorodice, Sveta Djevo Djevica, Majko Kristova, moli, moli za nas. Majko Božje milosti, Majko prebistra, Majko prečista, Majko neoskvrnjena. Moli, moli za nas. Majko nepovrijeđena, Majko ljubezna,
Majko divna, Majko dobrog savjeta, moli, moli za nas. Majko stvoriteljeva, Majko spasiteljeva, Majko crkve, Majko naša, moli, moli za nas. Djevice premudra, Djevice časna, Djevice hvale dostojna, Djevice moguća, moli, moli za nas. Djevice milostiva, Djevice vjerna, ogledalo pravde, prijestolje mudrosti, moli, moli za nas. Uzroče naše radosti, posudo duhovna, posudo poštovana, posudo uzorna pobožnosti, moli, moli za nas. Ružo tajstvena, tornju Davidom, tornju bjelokosni, kućo zlatna, moli, moli za nas. Škrinjo zavjetna, vrata nebeska, zvijezdo jutarnja, zdravlje bolesnih, moli, moli za nas. Utočište grešnika, utjeho žalosnih, pomoćnice kršćana, Kraljice anđela, moli, moli za nas. Kraljice patrijarha, Kraljice proroka, Kraljice apostola, Kraljice mučenika, moli, moli za nas. Kraljice priznavalaca, Kraljice djevica, Kraljice sviju svetih, Kraljice bez grijeha začeta, moli, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, Kraljice svete krunice, Kraljice obitelji, Kraljice mira, moli, moli za nas. Molitva Duhu Svetom, u veni Kreator Spiritus, odođi Stvorče, duše svete. Odođi Stvorče, duše svete.
odođi stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjo milosti u grudi što nos stvori ih. Odođi stvorče duše svet. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studenat živi, ljubav plam i pomazanje duhovno. Odođi stvorče duše svet. Darova sedam razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog oca obećan, ti puniš usta besjedom. Odođi stvorče. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim, potkrepljuj nas bez prestanka. Odođi stvorče duše. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj, ispred nas idi vodi nas, da svakog zla se klonimo. Odođi stvorče duše. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova i ute duha njihova, da vjerujemo sve u dilj. Odođi stvorče duše. Sva slava Otcu vječnomu i uskrslomu Sinumu, sa tješiteljem presvetim, nek bude sad i uvijeke. Amen. Odođi stvorče duše sve. Pošalji duha svojega i postaće. I obnovit ćeš lice zemlje. Pomolimo se. Bože koji si svjetlošću duha svetoga poučio srca vjernih, daj da u tom istom duhu što je pravo mislimo i njegovoj se utjesi vas da radujemo. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Amen.
Betleme, grade slavni od Boga, najveći si ti od grada svakoga. Dragi Davidova poroda, jer iz tebe nam izađe vojvoda. Isus, dragi Davidova U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Braćo i sestre, došli smo na Euharistiju, na naš susret s Gospodinom. Došli smo iz tako različitih mjesta i tako različitih okolnosti, mi i tako različiti ljudi. Ipak sve nas ujedinjuje jedno, a to je da smo s njim i da mu je svatko od nas donio svoj život. Dopustimo da svjetlost njegova milosrđa i njegova praštanja obasja svaku sjenu grijeha u našem životu, kajući se i u otvorenosti srca dajući svoj život njegovu milosrđu i njegovu praštanju. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo i sestre, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete, molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Poklonite.
Slava Bogu na visini. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti prosvjetljuješ sve koji u Te vjeruju. Ispuni čitav svijet svojom slavom, jasno se očituj svim narodima. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Sirahove. Mudrost se sama slavi i u Bogu se časti, i sred puka svog se hvali. Usta svoja otvara u zboru Svevišnjeg i pred njegovom se moći proslavlja. Posred naroda se svog uzvisuje i u punom svetom zboru pobuđuje divljenje. I u mnoštvu izabranika ima hvalu. I među blagoslovljenima ona se sama ovako blagoslivlje. Zapovjedi mi stvoritelj sviju stvari i koji me stvori. Odredi mjesto za šator moj i reče: Nastani se u Jakovu i uđi u baštinu Izraelu. Prije vjekova od iskona on me stvorio i neću prestati do vijeka. Pred njim sam služila u svetom šatoru i potom se nastanila na Sionu. Dao mi je tako spokoj u milome gradu i vlast mi je u Jeruzalemu. Tako se ukorijenih u slavnom narodu na dijelu Gospodnjem,
u baštini njegovoj i u punom zboru svetih moj boravak. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Slavi Gospodina Jeruzaleme, hvali Boga svoga Sione. On učvrsti zasune vrata tvojih, blagoslovi u tebi tvoje sinove. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. On dade mir granicama tvojim, pšenicom te hrani najboljom. Besjedu svoju šalje na zemlju, brzo trči riječ njegova. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Riječ svoju on objavi Jakovu, odluke svoje i zakone Izraelu. Ne učini tako ni jednom narodu, ni jednom naredbe svoje ne objavi. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista. On koji nas blagoslovi svaki blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu. Tako u njemu nas sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i bez mane pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinstvo, za sebe po Isusu Kristu, dobrohotnošću svoje volje, na hvalu slave svoje milosti. Njome nas zamilova uljubljenome. Zato ja, otkad sam čuo za vašu vjeru u Gospodinu Isusu i za ljubav prema svima svetima, ne prestajem zahvaljivati za vas i sjećati vas se u svojim molitvama. Bog Gospodina našega Isusa Krista, Otac slave, dao vam duha mudrosti i objave kojom ćete ga spoznati. Prosvjetlio vam oči srca da upoznate koje li nade u pozivu njegovu, koje li bogate slave u baštini njegovoj među svetima. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Alleluia, alleluia, alleluia. Slava tebi, Kriste, propovjedani narodima. Slava tebi, Kriste, vjerovani u svijetu. Alleluia. Gospodin s vama. Početak svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U početku bijaše riječ i riječ bijaše u Boga i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku u Boga. Sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa.
svemu što postade u njoj bijaše život i život bijaše ljudima svjetlo i svjetlo u tami svjetli i tama ga ne obuze. Bi čovjek poslan od Boga ime mu Ivan, on dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo da svi vjeruju po njemu. Ne bijaše on svjetlo, nego da posvjedoči za svjetlo. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet, bijaše na svijetu i svijet po njemu posta i svijet ga ne upozna. K svojima dođe i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božja, onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postade i nastani se među nama i vidje smo slavu njegovu slavu koju ima kao jedinorođenac od Oca pun milosti i istine. Ivan svjedoči za njega. Viče, to je onaj o kojem rekoh koji za mnom dolazi predamnom jer bijaše prije mene. Doista od punine njegove svi mi primismo i to milost na milost. U istinu zakon bijaše dan po Mojsiju, a milost i istina nasta po Isusu Kristu. Boga nitko nikada ne vidje. Jedinorođenac Bog koji je u krilu očevu, on ga obznani. Riječ Gospodnja. Slava tebi. Ako bismo bili iskreni, mogli bismo slobodno reći da možda imamo malo problema s današnjim evanđeljem. Možda je nekako previše prisutno u ovo vrijeme. I ne samo to, možda nekako prolazi kraj nas. Znamo mi otprilike o čemu se radi, ali nekako je neobično. Ili čak možda frustrira. Riječi kao da ne dopiru do nas ili se može činiti da nemaju veze s nama. Zvuči lijepo, načelno vjerujemo da je to istina, ali nekako je daleko i nedodirljivo. Ipak, u početku bijaše riječ, i riječ tijelom postade, gotovo se do dosade ponavlja u ovim božićnim danima. Stalno odjekuje ta riječ. Riječ. Riječ je kao riječ zanimljiva stvar. Riječ je, kaže definicija, glas ili skup glasova kojima je pridruženo neko značenje. Jednostavno rečeno, skup glasova ili slova koji kad se stave zajedno daju neko značenje, znače nešto. To je tako ako poznajemo jezik. Ako pak ne poznajemo jezik na kojem nam netko govori, za nas ostaju grafički znakovi koji nam ne govore ništa. Ili više ili manje čudni zvukovi kojima ne poznajemo značenje. Ako znamo jezik, od riječi možemo sastaviti rečenicu. I dalje ispričati priču, napisati priču, izreći misao. Sve to dakako ako znamo jezik. Ako ne znamo jezik, što je više riječi, bude još gore. Kao da se više ne razumijemo. I može doći do ozbiljnih problema ako se radi o nečem jako važnom, a sugovornici se ne shvaćaju. Ako nisu, kako to mi kažemo, razumjeli ni jednu jedinu riječ. No kako je to ima veze s nama? S evanđeljem,
s Božićem, s Bogom i sa životom. Djeluje zaista neuvjerljivo ili možda nesuvislo. Pa ipak, nama se ovih dana i večeras Bog objavljuje, a navještaj riječi Bože je objava, objavljuje nam se i u rečenici riječ tijelom postade. Mi to i razumijemo i ne razumijemo. Upomalo smo neobičnoj situaciji, nekako na pola puta, ni tamo ni ovamo. Pa ipak mi slutimo da je u toj objavi susretu s njime nešto što može osvijetliti naš život. Nije nam uvijek jasno. Neke će stvari do kraja života ostati skrivene fizičkim očima. Biti vjernik ne znači da nam je sve u životu jasno. Biti vjernik ne znači da je sve u životu onako kako ja hoću ili planiram. Biti vjernik ne znači da sve znam. Biti vjernik ne znači da svemu odmah vidim smisao. Biti vjernik ne znači da sam pošteđen trpljenja i smrti. Biti vjernik ne znači da ne smijem pitati o smislu. Biti vjernik možda znači baš to. Jer zašto i koga bismo pitali da ne vjerujemo? Evanđelist Ivan upotrebljava riječ koju i znanost i filozofija, ali svi ljudi koji nisu studirali, ama baš ništa, dobro poznaju. Logos. Svatko je od nas upotrijebio bar neku riječ koja završava na onaj kraj logija. Neobična riječ sa mnogo značenja. I možemo se večeras poslužiti rječnikom koji bi nam pomogao razumjeti. No rječnik o kojem govorimo nije samo obična knjiga. Mi na svakom slavlju sakramenata činimo jednu neobičnu stvar. Pismo tumačimo pismom. Sveto pismo tumačimo svetim pismom. U njemu tražimo ključ. I ako bismo i večeras pogledali u taj neobični rječnik Boži za čovjeka, u njemu možemo otkriti nešto posve neobično. Nećemo pronaći samo značenje pojedinih riječi, nego pomoću njih značenje života. Riječ tada postaje nešto drugo. Riječ postaje govor za nas. Riječ postaje nešto što može promijeniti naš život. I možemo i trebamo se i večeras poigrati s početkom Ivanova evanđelja i pokušati staviti druge riječi. Dakako, ne slučajno, ne bez smisla i povezanosti. Ipak, možemo promijeniti tu riječ dajući joj značenja koja smo pronašli u pismu, rječniku ljubavi Boga za čovjeka. Smisao tijelom postade. Ali ne samo to. Ako pismo čitamo do kraja, onda vidimo i sljedeće. Smisao je trpio. Smisao je bio ubijen od čovjeka. Smisao je živ i od njega živimo, zato sve u njemu i po njemu ima smisla. Ljubav tijelom postade. Ali ne samo to. Ako pismo čitamo do kraja, onda vidimo i sljedeće. Ljubav je trpila i bila ubijena od čovjeka, ali ljubav je živa i od nje živimo, zato sve po njoj i u njoj ima smisla. Ona svemu daje smisla. I sada posve opravdano i slutimo gdje nas pismo vodi, možemo reći i ispovjediti i ovo. Isus, Sin čovječi, Sin Božji tijelom postade.
On je trpio i bio ubijen od čovjeka. On je živ i od njega živimo. Zato njega i po njemu, zbog njega i po njemu i ljubav i život imaju smisla, pa i onda kada mnogo toga oko nas govori drugačije. Ali ne samo to. Opet, ako pismo čitamo do kraja, onda vidimo i sljedeće. Riječ, smisao, ljubav, život, naš gospodin i učitelj postade kruhom. I opet predano ruke ljudi, nas ljudi, i opet slomljen, i opet za nas. A sve da bi naš odnos s njime ostao ne na razini osjećaja, ne lijepa govora, nego tijela. Tijelom postade da mi tjelesno blagujemo. Slomljeni kruh za nas ljude koje život ponekad lomi, za nas ljude koji pitamo ima li smisla života i ljubavi. O kako je sada sve drugačije. I kako riječ koja tijelom postade ne izgleda više daleko nego tako blizu, možda čak i preblizu nama ljudima koji smo navikli Boga i nebo smještati negdje gore i negdje daleko. Kako je sada jasnije da riječ, život, smisao i trpljenje, njegov i naš život, i Božić, i smrt, i uskrsnuće idu zajedno. Ne samo da idu zajedno, nego su neodvojivi. Neodvojivo sve njegovo i sve naše. I ne samo to. Večeras, na Euharistiji, kao i na svakoj drugoj, mi sve svoje trpljenje i svoj život i svoja pitanja i svoju vjeru i svoju ljubav i nadu, ali i očaj i tugu i lom, mijesimo zajedno sa svime što je njegovo i od toga blagujemo kruh. Hostija je kruh, običan kruh. Kruh koji prinosimo na Euharistiji nije samo nebeski, on je najprije zemaljski, sa svim onim što zemlja jest. Kad ga dotakne ljubav duha, postaje nebeski, ali ne prestaje biti zemaljski. Da je drugačije, bio bi dalek i ne bi imao veze s nama. A mi čujemo, ovo je tijelo moje, ovo je krv moja za vas. Riječ postaje tijelo i krv. Mi lomimo taj kruh. Mi blagujemo, jedemo taj kruh. I zemaljski stvarnije od ovoga ne može. Riječ, smisao, ljubav, život i smrt, tijelo i krv za nas tako često slomljene ljude, ljude tražitelje smisla, života i ljubavi. Jer ponekad se ljudskim očima gledano čini da se zaista ne isplati. Nekako kao da je previše zemaljski i kao da je previše trpljenja. Ne smijemo večeras zaboraviti još jednu konstantu kada govorimo o riječi, o smislu, o ljubavi, životu, Božiću i smrti i uskrsnuću. Ne smijemo zaboraviti Mariju. Ne smijemo zaboraviti njezinu školu tihe radosti i trpljenja. Nije bila pošteđena ni ona koja je bez grijeha i pod svojim srcem nosila riječ postalu tijelom. Jer je i on trpio. Iste su gospodinove ruke s drveta jasala i s drveta križa. No iste su i njezine ruke koje su prihvatile novorođenog i mrtvo tijelo na Kalvariji. Kako je u svemu tome bilo teško pronaći smisao, ljubav i život, ali ona je uspjela i želi i moli da i mi uspijemo. Riječ sada i ovdje govori nešto i nama, nudi nešto i nama. Uvijek je to ponuda, nikada prisila. Uspjeh nije jeftin ni lagan.
Hrana za put je kruh, krv i tijelo. Put je cjeloživotni, ali jedini ima smisla. Ljubav je tu uvijek, jer je učitelj i gospodin s nama. I kraja nema. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božijega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Prihvaćajući Sina Božijega kao svoga spasitelja, postali smo djeca Božija, pa smijemo s pouzdanjem upraviti svoje molitve Ocu. Recimo mu zajedno: Gospodine, obasjaj nas Kristovim svjetlom. Gospodine, obasjaj nas Kristovim svjetlom. Za Tvoju crkvu, da svetošću života u ovom svijetu jasno održava svjetlo Kristova lica, molimo Te. Gospodine, obasjaj nas Kristovim svjetlom. Za pastire crkve, da svetim životom predvode narod koji si im povjerio, molimo Te. Gospodine, obasjaj nas Kristovim svjetlom. Za sve ljude, da prime Isusa i u njemu prepoznaju Boga koji je postao čovjekom, molimo Te. Gospodine, obasjaj nas Kristovim svjetlom. Za siromašne, ugrožene, odbačene i bolesne, da od svojih bližnjih budu primljeni i prihvaćeni s ljubavlju, molimo Te. Gospodine, obasjaj nas Kristovim svjetlom. Za zajednicu okupljenu na ovo euharistijsko slavlje, da od tajstva Kristova rođenja očituje radosnom nadom kršćanskog poziva, molimo Te. Gospodine, obasjaj nas Kristovim. Za naše pokojne, da ugledaju Tvoju vječnu svjetlost koja prosvjetljuje svakoga čovjeka, molimo Te. Gospodine, obasjaj nas Kristovim. Oče nebeski, po svome Sinu riječi svojoj mudrosti objavio si nam svoj naum sa svijetom od njegova postanka do svršetka. Daj nam snage biti vjernim suradnicima u ostvarivanju toga nauma, to Te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Jedna kratka napomena. Današnja milostinja po odredbi naših biskupa ide za područja pogođena potresom u Hrvatskoj. Veselje ti navješćujem, puče kršćanski, jer se kralju Betlemu rodi nebeski. Još mali uštali, kog stvorenje svako slavi, što je dići jer je pravi, On naš spasitelj.
otkupite. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, posveti ove darove rođenjem svoga jedinca sina, koji nam pokazuje put istine i obećava život nebeskog kraljevstva. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože, jer je po tajni utjelovljene riječi, očima naše duše sinulo novo svjetlo tvoje slave. Dok u božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, u ime Gospodnje. Hosana u visini. U istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež. Ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
tajna vjere. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Petrom, biskupom Henrikom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji je bio vazda s vama. Uzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine Isuse, za svetu pričest iziđite iz klupa i okrenite se jedni prema drugima. Vi koji se nalazite izvan crkve, za svetu pričest približite se crkvi sa bočnih strana. Svetu pričest primajte na ruke.
Božje volje, to sad nebo navješćuje i glas neba potvrđuje. To sad nebo navješćuje i glas neba potvrđuje. Svoga Boga moga, s Otcem Duhom jednakoga, Duhom Svetim začetoga, od Marije rođenoga. Duhom Svetim začetoga, od Marije rođenoga.
stvorani neba, donješe glase narodom. Isus se rodi, spasenje plodi porodom, porodom. Isus se rodi, spasenje plodi porodom, porodom. Betlem je mjesto u kome čisto djetešce rodi se za nas, otkupi da nas janješce, janješce. Otkupi da nas, janješce, janješce. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, smirno te molimo, djelovanjem ovog tajstva očisti nas od zlih sklonosti i ispuni nam želju za spasenjem. Po Kristu Gospodinu našem. Nakon završnog blagoslova nastavljamo s molitvenim programom. Izmolit ćemo vjerovanje i sedam očenaša, blagosloviti vaše nabožne predmete, te potom izmoliti slavna otajstva Gospine Krunice. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagoslivljajmo Gospodina. Kredo, vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga, Oca svemogućega, od ono će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdan i dan nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasa i vijeke vijekova. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdan i daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdan i daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdan i daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdan i daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Mario, kraljice mira. Moli se nas. Od Marije
tom mladom ljetu veselimo se. Mladoga kralja mi molimo, na tom mladom ljetu veselimo se. Blagoslov nabožnih predmeta. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Bog nas je izabrao da budemo sveti, On neka bude sa svima vama. Poslušajmo, braćo, riječi Pavla apostola Filipljanima. Braćo i sestre, radujte se u Gospodinu uvijek. Ponavljam, radujte se. Blagost vaša neka je znana svim ljudima. Gospodin je blizu. Ne budite zabrinuti ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem očitujte svoje molbe Bogu. I mir Boži koji je iznad svakog razuma čuvat će srca vaša i vaše misli u Kristu Isusu. Pomolimo se. Silni Bože, izvore milosti i kruno svetaca, tebi na blagoslov donosimo ove stvari. Po zagovoru blažene Djevice Marije, udijeli nam da se njima tako služimo, te nasljedujemo onu koju s radošću slavimo. Njezinoj se zaštiti veselimo ovdje na zemlji, daj da ju ne uživamo u njezinu društvu, po Kristu, Gospodinu našemu. Bog koji se po blaženoj Djevici Marije udostojao razveseliti svijet, neka se udostojao obogatiti vas svojom dobrotom. Amen. Blagoslovio vas je mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Draga braćo i sestre, ove večeri povjerimo novu godinu u svoju obitelji, Majci Božoj. U prvoslavnu tajstvu razmatrat ćemo kako je Gospodin naš Isus Krist treći dan po smrti slavno uskrsnuo od mrtvih. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo, Marijo, milosti, puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke i vijekova. Moj Isuse, oprosti na naše grijehe, učuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je nepotrebnije tvoje milosrđe. Adeste fides, pleti triumfantes, venite, venite in Bethlehem. Secondo misterio glorioso, l'ascensión del Señor al cielo. Queridos hermanos y hermanas, esta noche confiamos el año nuevo y nuestras familias a la poderosa intercesión de la Madre de Dios y Madre nuestra. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús.
Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Dios te salve Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres e bendito sia il frutto di tuo vientre, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Gloria al Padre, e al Hijo, e allo Spirito Santo. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti na naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Radujte se narodi, kad čujete glas, da se Isus porodi u blaženi čas. Čuj, i Betlemu pristupljuj, pristupljuj. Svaki narod čuj, i Betlemu pristupljuj, Nel terzo mistero glorioso contempliamo la discesa dello Spirito Santo su Maria e gli Apostoli nel Cenacolo. Cari fratelli e sorelle, questa sera affidiamo alla Madre di Dio, alla sua potente intercessione, il nuovo anno e le nostre famiglie. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. O moj Isuse, oprosti na naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je nepotrebne tvoje milosrđe. To vrijeme godišta, mir se svijetu navješta, poročanjem djetešca, kom je majka djevica, poročanjem djetešca, for glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven. Dear brothers and sisters, this evening we entrust the new year and our families to the Mother of God and her intercession. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Sveta Mario, Maico Božja, moli za nas grešnike,
sada i na čas smrti naše. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit thy womb, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit thy womb, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit thy womb, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit thy womb, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit thy womb, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit thy womb, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Kako bjaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke i vijekova. O moj Isuse, oprosti na naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, osobi da one koji imaju najpotrebnije Tvoje milosrđe. Umile sat kunas vocati pastores a properam et nos avanti gradu festinemus venite adore. No quinto misterio contemplamos a gloriosa coroação de Maria Santíssima, rainha do céu e da terra. Queridos irmãos e irmãs, hoje à noite confiamos o ano novo e as nossas famílias à intercessão da Mãe de Deus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Benedita sois vos entre as mulheres, e bendito o frutto vosso ventre, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Benedita sois vos entre as mulheres, e bendito o frutto vosso ventre, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Benedita sois vos entre as mulheres, e bendito o frutto vosso ventre, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o frutto vosso ventre, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o frutto vosso ventre, Jesus. Sveta Mario, Majko Božja, moli se nas grešnike,
sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Sveta Maria, Maico Božia, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Sveta Maria, Maico Božia, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Sveta Maria, Maico Božia, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Sveta Maria, Maico Božia, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito o fruto vosso ventre, Jesus. Sveta Maria, Maico Božia, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Gloria al Pai, al Figlio, al Spirito Santo. Kako bjaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. O moj Isuse, oprosti na naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je nepotrebnije Tvoje milosrđe. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Ljubav Božja zasvjala, svijetu se objavila, gdje